Velikim finalom u kome je ekipa Homoljski motivi savladala tim MD sa 2-1 i osvojila nagradu od 250.000 dinara, sinoć je završen šesti memorijalni turnir u malom fudbalu Miodrag Miki Stanojević. Drugoplasiranoj ekipi pripala je nagrada od 100.000 dinara. U borbi za treće mesto tim Naša priča pobedio je ekipu Grill 2 sa 5-3 i osvojio treću nagradu vrednu 50.000 dinara. Odigrana je i revijalna utakmica u kojoj su snage odmerile dve selekcije ekipe Mikijevijevi, drugari koji na taj način najbolje čuvaju uspomene na ovog velikog fudbalera. Na turniru učešće je uzelo 8 ekipa i zabeležena je dobra poseta uz poštovanje mera zaštite od epidemije koronavirusa. Organizator turnira je Sportski savez opštine Kučevo.